U ovoj godini Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj dobila je novog partnera u sprovođenju mera zapošljavanja u okviru realizacije lokalnog plana akcije za zapošljavanje za period od 2021. do 2023. Taj posao pripao je ZIP centru za mlade. Sprovodiće se identični programi kao 2020. jer su zainteresovani pokazali veliko interesovanje za njih. Program stručne prakse, program javnih radova, subvencije za samozapošljavanje i obuke za deficitarna zanimanja na tržištu rada, kaže Nenad Petrović iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Budžet grada Pirota u 2021. godini za ove mere je 19 miliona dinara. Planiramo udruživanje sredstava sa Republikom od 4 miliona 750 hiljada dinara. Za 2021. i 2022. godinu planirali smo budžet od 19,5 miliona dinara i planiramo učešće Republike od 4,9 miliona dinara i u 2022. i 2023. godini. Petrović ističe da je planirano da na godišnjem nivou bude angažovano u prosjeku oko 120 ljudi. Imamo veliki broj lica koji i nakon sprovođenja ove mere se kasnije radno angažuju, nastavljaju da rade sa svojim firmama. Oni koji su obučeni bivaju angažovani kod određenih poslodavaca, tako da je učinak jako veliki. Mi planiramo u ovoj godini, kao i prethodnih, u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Jug, da uključimo sve korisnike subvencije u proces mentoringa, a to znači da im olakšamo poslovanje, da ih uputimo sa svim onim stvarima koje su bitni za njihovo poslovanje, od izvora finansiranja, poreske politike, problema koji se dešavaju na terenu. Nije nam cilj da ih prepustimo i da im damo subvenciju, cilj nam je da njihovo poslovanje bude održivo. Zbog specifičnosti same mere kakvi su javni radovi nije moguće obezbediti održivost jer ovaj program ima ograničen period realizacije. Cilj ovog programa je održati radnu sposobnost teže zapošljivih kategorija stanovništva.